inicijativa je nešto na čemu mi nismo položili ispit kao država. Dakle, nismo sistem za pružanje pomoći nakon poplava. It was too critical, so we moved out tens of thousands of people, also with livestock, and we said we don't want to do that anymore. The most important things we learned is that a disaster like a flooding can happen anytime. Sedam izgubljenih života i 32.000 raseljenih ljudi. Bilans je bujičnih poplava koje su u maju 2014. godine pogodile gotovo trećinu teritorije Srbije kao i zemlje regiona. Vanredno stanje u pojedinim od 119 opština koje su bile na udaru vodene stihije trajalo je i više od mesec dana. Stojala sam dva dana na ulici, četvrtak i petak, gledala muku i propust. To je takav talas naleteo. Dan što otišao. Znači da je to nestvarno bilo, nestvarno. Ne može da nam pomogne niko. Niko ne može da pomogne. Pogledajte ovo propast. Sve je to otišlo. Doživeli smo da sve bude srušeno, uništeno i poplavljeno za 20 minuta. I sam predsednik opštine Obrenovac, mesta koje je najteže pogođeno i koje je postalo simbol neorganizovanosti i tragedije koja je pogodila Srbiju, u dokumentarnom filmu N1 Poplava neodgovornosti, pričao je o tome kakav je haos postojao u institucijama i organizacijama koje su zapravo trebale da štite građane. Ništa nemamo. Nemamo stručnjaka. Praktično iz ovoga sledi... Ljudi iz Beograd vode nisu 5 meseci primili platu. Razumete? Ili imaju neke privatne tezge ili su mnogi napustili preduzeće. Ali ovo sve što pričate znači da su građani praktično prepušteni sami sebi, stihi, ne znam. Građani su ne prepušteni, postoji sistem. Prepušteni sami sebi i to mora da se uvede kao prioritet nove vlade da se ta stvar dovede u red. Tačka. Gotovo dve godine od katastrofalnih poplava otkrivaju se i jedan po jedan na površinu isplivavaju nedostaci odbrambenog mehanizma u Srbiji. Onim nagovištima koje smo tada imali, a to su 2 do 3 dana pre početka tih obilnih padavina, od Republičkog hidrometeorološkog zavoda Sektor za vanredne situacije uputio upozorenje svim lokalnim samoupravama. Mobilisane su sve snage kojima raspolažem. Činjenica je da sa 3200 ljudi, vatrogasaca, spasilaca i tada negde oko 1000 ljudi iz civilne zaštite koji nažalost još nisu ni imali uniforme, to nije bilo dovoljno za prvi odgovor. Međutim, država nije potpuno bila spremna za ono što je dolazilo, a to su istorijski visoki vodostaji i to je lanac obaveštavanja koji nije funkcionisao. Sve informacije stižu od... Pitam vas, da li ste njih obavestili? Sve informacije stižu od koga? Od Sektora za vanredne situacije, od Republičkog hidrometeorološkog zavoda i od Republičkog štaba za obaveštavanje javnosti. Kako javno preduzeće Srbija vode, tako i Beograd vodama, tako i štabovima, lokalnim samoupravama, zna se ko koga kako obaveštava. Osim pripadnika Sektora za vanredne situacije, na teren su izašli policija, vojska, ali i građani koji su se sami organizovali u evakuaciji i spasavanju. Ja sam došao tu nepozvan jer vidim da dolazi voda. Nemam nameru da sedim dok se to dešava, ovde nema džakova. I na kraju se i to pokazalo ne sasvim dovoljno. Koliko je Srbija bila nespremna za prirodnu katastrofu koja je pogodila, govori i činjenica da nije imala mehanizam za pomoć u toku, a kamoli nakon poplava. U danima dok se voda nije sasvim povukla, 22. maja, formirana je Kancelarija za pomoć i obnovu poplavljenih područja. Dakle, nismo prosto imali sistem za pružanje pomoći nakon poplava na jedan organizovan, koordiniran, moderan, normalan način. I prosto smo morali da pravimo taj sistem i za to nam je bilo potrebno oko 2 meseca. Bilo je potrebno usvojiti jedan potpuno novi zakon koji će regulisati pružanje pomoći i uopšte procese u okviru obnove i
neposredno nakon mog imenovanja zapravo smo se bacili upravo na to. Prve procene koje je uradila kancelarija pokazale su da je Srbiji neophodno više od 1.300.000.000 evra za sanaciju i obnovu nastale štete. U trenutku kada su nas pogodile poplave, postojali su projekti recimo za izgradnju nove infrastrukture za zaštitu od plavljenja u Paraćinu, u Svilajncu, u Smederevskoj Palanci, širom Srbije, u Mačvi, Šabac, Bogateć, to su sve opštine koje su ozbiljnu štetu pretrpele. Ali nije bilo novca da se ti projekti realizuju. Srbija je tada, iako nije članica Evropske unije, aktivirala Evropski mehanizam za pomoć i civilnu zaštitu u vanrednim situacijama. Srbija je vrlo brzo, već 15. maja, uputila molbu za pomoć i Evropskoj komisiji i mehanizmu civilne zaštite Evropske unije. Ta pomoć je usledila veoma brzo. Poziv za pomoć primljen je u štabu u Briselu. Ovo je srce kriznog štaba u Briselu u Evropskoj uniji. Ovde se prate požari, prate se zemljotresi, prate se velike poplave preko satelitskih snimaka i ovde zaista stiže neverovatna količina podataka. Ono što je zanimljivo, međutim, jeste da se ne prate krize samo u zemljama Evropske unije, već u čitavom svetu. Međutim, krizni štab neće reagovati sam ukoliko zemlja u kojoj se kriza događa ne zatraži njegovu pomoć. European Emergency Response Center, which is a very concrete example of what European solidarity among member states means and is in practice here. It's a center by which people monitor the situation and make sure that different member states, like Sweden, UK, France, you name, offer support to the countries that have difficulty to cope with the situation. And it's what happened, for instance, with Serbia, where Serbia asked for extra support. This is mainly a solidarity center, I would say, where one affected country, let's take the example of Serbia, could call the center and ask some help. This can be either in-kind assistance, so materials, or Canada airplanes in the example you mentioned, but also some expertise. Evropski štab za vanredne situacije svakodnevno 24 sata dnevno prati stanje i eventualne pretnje od prirodnih nepogoda i katastrofa. U njemu radi i Grk Dimitrios Pagidas, koji se jako dobro seća majskih poplava pošto je bio deo tima koji je poslat u Srbiju. Serbia requested the activation of the mechanism and the whole system was mobilized and within few days over 13 European countries were offering assistance to Serbia. And on top of that we are also sending a team of experts. U trenucima dok u lokalnim štabovima vladaju neorganizovanosti, kada lanac komandovanja nije jasan ni predsednicima opština, ni direktorima vodoprivrednih preduzeća, pomoć pristiže iz evropskih zemalja. Srbiji istovremeno zbog vode preti i opasnost od prestanka snabdevanja električnom energijom. Tu su međutim domaći i strani eksperti dali svoj maksimum. One of the biggest operations that we had was in order to support the local efforts to maintain the electricity network and supply, and in particular we had teams that were pumping water in Obradovac and Kostolac areas, and it was very significant because to our understanding over the 70% of the electricity in Serbia was produced through these areas. Novac neophodan za obnovu energetskog sistema je nakon poplava i najveća stavka na spisku potreba, čak 412 miliona evra. Kancelarija za obnovu od poplava procenila je 2014. godine ukupnu štetu u majskim poplavama na 1,7 milijardi evra. Utvrđeno je da je srušeno ili je za rušenje 350 objekata, a da je oštećeno oko 10.000. Tako je izračunato da je za stanovanje potrebno 263 miliona dinara, poljoprivredu 152 miliona i saobraćaj 129. Vrednost projekata kojima je kancelarija upravljala je 436 miliona evra. Na kraju krajeva to su sve podatke koje možete naći i na sajtu kancelarije. Mi tu govorimo između ostalog i o kupovini struje, jer smo zbog poplavljenog površinskog kopa Kolubara bili prinuđeni da struju kupujemo, jer nismo bili u mogućnosti da proizvedemo onoliko koliko je bilo potrebno. To je možda i najveća pojedinačna stavka. Podaci kancelarije koji stoje u godišnjem izveštaju o radu pokazuju da je zaključno sa majem 2015. godine zbrinuta 421 porodica koja je usled poplava ili klizišta ostala bez svojih domova, pri čemu je 180 porodica dobilo novac umesto izgradnje kuće. Izgradnja svih kuća obezbeđena iz donacija. Do sada je obezbeđena izgradnja 267 kuća i to najviše iz donacije Evropske unije, 161 kuća.
Iz Evropskog fonda za solidarnost Srbije isplaćeno 60,2 miliona evra kao najteže pogođenoj zemlji u ovom regionu. Isplaćena je materijalna pomoć za ukupno 20.059 domaćinstava širom Srbije u ukupnom iznosu od 4 milijarde 779 miliona 313.934 dinara. Vi možete samo da pretpostavite koliko od onih kuća koje su trpela štetu ili koje su bile čak srušene, koje su bile sagrađene na mestu koje je predviđeno bilo za gradnju. Da to recimo nije na klizištu ili da nije u samom koritu reke. Ili na mestu na kojem prosto zbog izloženosti riziku ne bi smelo da se gradi. Takve kuće je bilo i previše. I to je još jedan od krupnih problema koji izbio u prvi plan nakon poplava. Nelegalna gradnja objekata u područjima koja su direktno ugrožena bujičnim poplavama. Problem koji se gomilao i rastao decenijama. Problem seže u 30, 40, 50 godina unazad. Činjenicom da ste dozvoljavali ljudima da prave kuće tamo gde to nije dozvoljeno, maltene u koritima reka, što je veoma skupo nakon tog vremenskog perioda sada ispraviti i dovesti u neku normalu. Međutim, i pored apela stručnjaka i obećanja političara, u 2015. godini u Skupštinu Srbije je stigao šesti zakon o legalizaciji u prethodnih 18 godina. Posebnu pažnju u javnosti izazvala odredba u članu 5, u kome se između ostalo kaže da predmet ozakonjenja ne može biti objekat izgrađen u prvom i drugom stepenu zaštite prirodnog dobra, osim vikendica i drugih porodičnih objekata za odmor. Prema nekim podacima u Srbiji postoji 1,5 miliona nelegalno sagrađenih objekata. Nema ipak podataka o tome koliko ih se nalazi u poplavnim područjima i zonama zaštite od poplava. Ne želim da zvučim kao crni prognozer, ali sve ovo što se u Evropi i ovih dana dok s vama razgovaram dešava ukazuje na to da će to biti nešto čime ćemo živjeti narednih godina. A kad takvu spoznaju imate, onda se za to i spremate. Ozbiljno se spremate. Ozbiljno se spremaju u Holandiji. Tamo su odavno shvatili koliko je zapravo prevencija važna karika u lancu. Holandija je zemlja u kojoj 9 miliona ljudi živi na tlu koje se nalazi ispod nivoa mora i koje u prevenciju i održavanje nasipa, brana i ispitivanje ponašanja vode svake godine ulaže 1,5% svog bruto društvenog proizvoda, što za bogatu zemlju kakva je Holandija znači gotovo 12 milijardi evra godišnje. So for 1.5% we get safety in our country. We think it is worthwhile spent. We think it is, well, money-wise, it's a lot of money, but we think it is necessary because we live in a delta area, and if we want to stay here healthy and safe, we have to invest in the future. Rud Staverman je inženjer u državnom vodoprivrednom preduzeću Rijkswaterstaat, praktično ministarstvu za vode u Holandiji. Iako se nalazi ispod nivoa mora, Holandija nije imala veće poplave decenijama. Poslednji put dramatično je bilo, seća se Rud, 1995. The situation became very critical in 1995, so we had to evacuate people because we thought it was too critical, so we moved out tens of thousands of people, also with livestock, and we said we don't want to do that anymore. We don't want evacuations in the future, so we made plans and we now giving space to the river. We have also controlled floods area. We move farms on mounds so that the land can be flooded and the farmers will be safe. Zapravo, posljednja velika poplava koja je pogodila Holandiju desila se nakon masivnog izlivanja Severnog mora 1953. kada je poginulo skoro 2000 ljudi, a raseljeno još 70.000. Holandska vlada je izgradila niz brana, nasipa i protivuraganskih barijera u cilju sprečavanja daljih stradanja i ogromnih materijalnih gubitaka. The most important thing which we learned from our floodings is that it is better to prevent flooding than to have a flood, because a flood will have a lot of damage, will have a lot of casualties. So nowadays we change the policy and we are thinking ahead. We have set money aside, a Delta program, to make sure that we are prepared for the future. Kroz čitav 20. vek razvijao se projekat Delta Radovi, sastavljen od 13 zasebnih projekata. Masivan i megalomanski poduhvat koji je podrazumevao potpunu izmenu morske obale, prepravljanje rečnih korita i izgradnju nekih od najsavremenijih brana na svetu.
Sistem je danas do te mere savršen i siguran da ga Inženjerska asocijacija Sjedinjenih Država nazvala jednim od sedam čuda savremenog sveta. Koliko je Holanđanima važna odbrana od vode i koliko taj problem ozbiljno shvataju, govori i podatak da su izračunavajući svaki i najmanji detalj došli do računice da ih gubitak jednog ljudskog života u mogućoj poplavi košta 2,2 miliona evra. Slučajno ili ne, danas je u toku poslednja faza projekta Mesto za reke, koji košta 2,2 milijarde evra. Holanđani se sa prirodom, vodom, odnosno Severnim morem bore kroz čitavu svoju istoriju, vekovima. Evo grad Haag se, na primjer, nalazi na samo 1 metar nadmorske visine, a nivo mora se podiže iz godine u godinu. Holandska vlada je zato usvojila plan po kom će uložiti gotovo 20 milijardi evra u odbranu zemlje od poplava, izgradit će više od 200 nasipa i brana kako bi se spremili za 2050. Godinu, kada su izračunali da će ih klimatske promjene najviše pogoditi. Iskustvo u borbi sa vodom i poplavama Holandiju je puno i koštalo. Barijera Storm Surge, sagrađena oko trougla Rajna Meza Šelda, predstavlja jedan od najkompleksnijih sistema odbrane od poplava na svetu. Pored kompleksnih brana koje su zanimljive ljudima iz struke, objekat Maesland Kering, smešten na kanalu koji povezuje Rajnu i Severno more, danas je, pored svog funkcionalnog značaja, i turistička atrakcija. Ova kapija je posljednja linija odbrane grada Rotterdama od vodene sile Severnog mora i svakako je najimpresivniji deo delta radova. Holandske vlasti su dugo većale da li da se upuste u izgradnju ovog objekta i tako ugroze rad luke Rotterdam, u to vreme najveće u Holandiji. Ipak, razum je prevagnuo i na delu novog kanala reke Rajne je sagrađen Maesland Kering, koji danas štiti više od 1,5 miliona stanovnika Rotterdama i okolnih naselja. It took us 6 years to build. We started in 1991 and it finished in 1997. How much did it cost? Then the cost was 450 million euros to build this structure. Maesland Kering čine vrata sastavljena od dva pokretna krila duga skoro kao Eiffelov toranj i četiri puta teža od njega. On je jedina protivuraganska barijera koja ima tako masivne pokretne delove, duge 210, a visoke 22 metra. Pod normalnim okolnostima ova vrata su potpuno otvorena, dajući brodovima prostor za prolazak širok 360 metara. Kada se očekuju talasi viši od 3 metra iznad nadmorske visine, vrata počinju da lebde i da se spajaju, zatvarajući plovni put. Težina vode koja nadolazi ih potpuno potapa, a teška rešetkasta struktura u vodi predstavlja moćnu barijeru. Barijeru potpuno kontroliše kompjuterski sistem koji u realnom vremenu prati meteorološke uslove i nivo mora. How big is it? How heavy is it? Well, it's as long as the Eiffel Tower in Paris. Only on steel we use twice as much as to build one Eiffel Tower. And that's from one side. But imagine during a heavy storm, the pressure on each of this barrier, on the movable gate, you can compare it with 35,000 cars are pushing against this whole structure. So basically it's heavy as 4 Eiffel Towers. Yeah, with the other side. That much steel, yes. Yeah, and how long does it take it to close? 2 hours. 2 hours. To horizontal we sail out. It's they're floating like ships on water. Then we open valves and another 1.5 hours it sinks into the riverbed. How many times did you use it in the history since it was built? Since 1997, it was only closed in 2007, only once for a real storm. And every year we do a test closing to make sure that the system will operate during the storm period like now. Iako je 33 ljudi zaposleno na održavanju, branom zapravo upravlja kompjuter i ne postoji mogućnost da se ona ručno zatvori ili otvori. Naime, dvoumica između miliona evra štete po minutu koliko košta kad je barijera zatvorena i brodovi ne mogu da plove kroz Rotterdamsku luku i nadolazeće vode koje eventualno može poplaviti oblast sa 1,5 miliona ljudi je toliko važna da se ni jednoj osobi ne može verovati da će doneti 100% proverenu, racionalnu i najpovoljniju odluku. I zato kompjuter prati vremensku prognozu, čitajući podatke sa stotina merača nivoa vode i tako donosi odluku o zatvaranju i otvaranju brane. Iako je ova brana upotrebljena samo jedan put od kako je napravljena, računica Holanđana je jednostavna. Godišnje održavanje ovog čeličnog žina košta 5 miliona evra. Međutim, ukoliko bi reka poplavila Rotterdam koji se nalazi 4,5 metra ispod nivoa mora, šteta bi bila 700 miliona evra i ugrozila bi život 4,5 miliona ljudi. Mnogo je primjera i savremenih rešenja s obzirom na to da je odbrana od poplava ujedno i nacionalni interes i briga svih Holanđana. Iz te potrebe za ulaganjem u sigurnu i suvu budućnost proizašla su i brojna tehnička i naučna rešenja i istraživanja.
Koliko je Holanđanima važna odbrana od poplava, govori podatak da su u jedan projekat uložili 70 miliona evra. Taj projekat podrazumeva da će u narednih 15 godina sipati milione tona peska u Severno more da bi videli samo kako se taj pesak ponaša. Da bi nasipi i brane bili dugotrajni i izdržljivi, mora se ispitivati i snaga i ponašanje vode. Tri godine trajala izgradnja najvećeg simulatora morskih talasa, a napravljen je na Institutu Delft nedaleko od Haga. Holandski inženjeri uspeli su da naprave talas visok 4,5 metra i to je rekordan veštački napravljen talas na svetu. Naprava vredna 25 miliona evra, međutim, već u prvom projektu za čije potrebe je bila upotrebljena u istraživanju, uštedela je projektantima 40 miliona evra. We already had a wave of 4.5 meter, and that is the highest human-made wave in such a wave facility. But it's not only the wave height is what is important, it's the facility itself and also the accuracy of the measurements that we perform, because we need to know the performance of dikes in detail, because we want to know whether they are strong enough and until which wave height are they strong enough. Institut Delft nije teret u državnom budžetu. Toliko je profitabilan da se samostalno finansira, a usluge holandskih stručnjaka i inženjera koriste brojne zemlje. Najveći projekti i naručena istraživanja dolaze iz Sjedinjenih Američkih Država, ali klijenti su i brojne privatne kompanije širom sveta, jer cena plaćena za istraživanje investitorima donosi višestruko veće uštede. Yes, it's very important to know at what level the dike is strong enough. So if is it strong enough for 2 meter wave height, for 3 meter wave height or 4 meter wave height, and that is very important to know whether an existing dike needs to be repaired or not. And we already found that for a part of the Dutch coast, for which we didn't know whether the dike was strong enough, we already found that it is strong enough. So a lot of savings, because we don't need to improve that dike, and the money that we save for not changing that dike, we can then put in a different part of the Netherlands. Holandija je zemlja u kojoj situacija kada se milion evra nenamenski potroši iz budžeta nailazi na najtežu osudu javnosti, kritiku koja ne prestaje u medijima dok se odgovorni ne imenuju. Ali sa druge strane, kada je u pitanju odbrana od poplava, gotovo uvek je situacija da sve stranke i svi poslanici glasaju za zakone. Holanđani od malih nogu uče koliko je važna odbrana od poplava i u tome su potpuno jedinstveni. If you look in our history that we have been fighting against the water for centuries, since the 13th century we have water boards in our country. We have been, if you look in our history, we have been a lot of experience, and of course a lot of companies have a good reputation of building water management projects, so we can use that knowledge all over the country, but also we like to learn from other countries because they might have solutions which are very worthwhile doing here, so it works both ways. Veoma važan deo mehanizma za odbranu od poplava, ali i drugih prirodnih katastrofa je sektor civilne zaštite. Ne postoji jedinstven sistem unutar Evropske unije. Sistem različito funkcioniše od zemlje do zemlje, dok je u Srbiji nakon ukidanja 90. godina ponovo oživeo 2013. I u ovom segmentu Holandija je uspešna. Sektorom civilne zaštite na nacionalnom nivou rukovodi Nacionalni operativni centar u Hagu, smešten u zgradu Ministarstva odbrane. Vodi ga Gus Appels, koji je sa timom ljudi posetio Srbiju nakon poplava, ne bili se upoznali sa izazovima koje poplava može da stvori. We were there with a team people on strategic level of fire and rescue brigade, police, municipalities, medical system and the army, learning from the situation in Serbia. And the most important things we learned is that a disaster like a flooding can happen anytime. It's not always predictable. U Holandiji se samo starije generacije sećaju poplava, ali se spremaju za one koje možda tek dolaze. Imaju precizan plan za poplave koje se dešavaju jednom u 10.000 godina, kao i za one koje se javljaju u pola veka. In the Netherlands we are very good at prevention. That good that we don't have much experience on big floodings like in Serbia, and we were impressed the way you tackled the disaster. Holandija je podeljena na 25 sigurnosnih oblasti i sistem civilne zaštite je potpuno decentralizovan. Svaka oblast ima spisak potencijalnih rizika od požara i poplava do mogućih hemijskih akcidenata.
Međutim, u slučaju katastrofe velikih razmera, neophodno je uskladiti sve pogođene regije. When you have a very big disaster that's national, we have to work together with 25 safety regions, and the UK can say this is the boss, one command and control, and he is in charge, and the mayor has to listen to the one who is in charge. So when it's very big, it's better to have one central system. Prednost čitavog sistema jeste članstvo u mehanizmu za civilnu zaštitu Evropske unije. Srbija, kao zemlja kandidat, je do sada dva puta aktivirala taj mehanizam, u poplavama 2014. I izbegličkoj krizi 2015. I dobila značajnu pomoć. You never know what kind of crisis, and this is precisely the beauty of your system, is in gathering 28 plus 5 states in Europe. There is complementarity. Take the example of Sweden. Sweden is a quite high developed country with a good civil protection teams. But they could not expect 1 year ago, or a bit more, that they would face forest fires that were so important that they could not cope with it. Sistem civilne zaštite je osmišljen tako da postoji određen broj ljudi koji su zaposleni u zemljama članicama, ali se većina stručnjaka i eksperata angažuje po potrebi i izbijanju krize. Neretko su to i ljudi zaposleni u privatnom sektoru, stručnjaci iz raznih oblasti. Dokle je tu stigla Srbija? Da, zapravo buduća direkcija bude ne samo koordinator, znači ne da pod jednim krovom imate zaposlene sve stručnjake za sve ove rizike o kojima govorim. Da imate jedan broj stručnjaka, a da imate čvrstu konekciju sa ljudima koji rade i u javnim preduzećima i u, ako hoćete, privatnom kompanijama koji puno znaju ove oblasti i da to sve nekako uvežete da biste izvukli maksimum kada je to najpotrebnije. Sagovornici N1 najavljuju izradu novog zakona o upravljanju rizikom od elementarnih nepogoda. Njime bi praktično iz Ministarstva unutrašnjih poslova trebalo da bude izuzet sektor za vanredne situacije i da zajedno sa kancelarijom koja je nastala tokom poplava nastane jedinstvena organizacija koja će se baviti prevencijom i zaštitom. Mi smo u ozbiljnoj meri svesni činjenice da sve dokle ne dođemo do tačke u kojoj možemo da kažemo da je Srbija sada bezbedna, mi moramo da paralelno sa jačanjem prevencije jačamo i reagovanje u vanrednim situacijama, jačamo kapacitete sektora koji manjka u ljudstvu, manjka u opremi. Moramo da sve institucije i ne samo sektor za vanredne situacije uvedemo u jedan sistem. Znate, vas niko ne pita kad se nešto dogodi kojim vozilima vi radite, koliko ljudi imate. Od vas građani očekuju da reagujete brzo i da date sve od sebe. Ali da bi to bilo mnogo bolje i efektnije, mora da se ulaže. Hroničan nedostatak novca najčešći je izgovor za većinu problema u Srbiji. Ali kada ni nakon tragedije nikada ne utvrdite ko su odgovorni i ko je kriv za učinjene propuste, kako se možete nadati da ste zaštićeni u budućnosti? Jer sa prirodom nema trulih kompromisa, nema ni odlaganja i zakasnelog reagovanja. Pitanje je samo da li će to i nadležni shvatiti. This is of course long-term policy. Well, I experienced the floods of 1990, the almost floods of 1993 and 1995. Of course, I'm not sure if I will experience that again, but I know that it was very critical and I know it is important. Preventiva je nešto na čemu mi da nismo položili ispit kao država. Više razloga zbog toga, prosto svest ljudi u Srbiji je takva da, znate, razmišljate samo kad problem dođe, a ne pre nego što on nastupi.